Zaklada Adris mi je omogućila da uz studij radim sa renomiranim profesorima u cijeloj Europi, da prisustvujem na natjecanjima i da tako postajem bolji glazbenik. Sretan sam što imam priliku biti dio ovog događaja i pokazati harmoniku u nekom novom svjetlu. Hvala Zakladi Adris na ovakvoj prilici i čast mi je biti dio obitelji Adris. Biti dio Zaklade Adris velika je čast, ali tako velika odgovornost i Zaklada Adris je jedna velika pomoć koja mi pomaže u realiziranju mojih snova i pretvaranja njih u stvarnost.